Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, otvorio je 22. aprila u Istorijskom muzeju Srbije izložbu radova monahinje Marije Antić iz manastira Svetog Jovana Krstitelja u Jasenovcu, koja je priređena povodom obeležavanja dana sećanja na žrtve holokausta, genocida i drugih žrtava fašizma u Drugom svjetskom ratu. Izložba će za posetioce biti otvorena od 23. aprila do 22. maja.